Valjevska vatrogasno spasilačka jedinica danas je dobila savremeno vatrogasno vozilo od Ministarstva unutrašnjih poslova vredno 200.000 evra. Nabavka ovog vozila finansirana je sredstvima iz nacionalnog investicionog plana namenjenog gašenju požara u gradu. Vozilo je kapaciteta 3000 litara vode, 300 litara pene, 3 člana posade. Navalno je vozilo, prvenstveno je namenjeno znači za gašenje požara u gradu. Zato što poseduje pumpu visokog pritiska, sa malim kapacitetom vode uz pomoć visokog pritiska postižu se veliki efekti u gašenju. Planirano je da ova vatrogasna jedinica dobije i autocisternu sa većom količinom vode, a nakon otvaranja vatrogasno-spasilačkog odeljenja na Divčibarama i vojno vozilo TAM 150 za gašenje požara na svim terenima, kaže Miloš Prajević, komandir vatrogasno-spasilačke jedinice u Valjevu. Novo vozilo isporučeno ovoj vatrogasnoj jedinici prvo je od 51 vozila koja će biti raspoređena širom Republike Srbije, a predviđena su za nabavku nacionalnim investicionim planom za 2007. Očekujemo da do kraja februara svaka jedinica u Srbiji dobije jedno ili dva nova vozila. Naravno, to je samo početak opremanja dugo, dugo zapuštene službe. Čini mi se da je prosek starosti dovoljno govori, znači 24,5-25 godine je prosek starosti vozila u Srbiji vatrogasno. I ovo je jedan snažan impuls i čini mi se u pravo vreme dolazi ovakva vrsta tehničkog opremanja kako za pripadnike vatrogasne spasilačke jedinice, tako i za građane Republike Srbije. Srbija će narednu godinu dočekati daleko spremnija, jer se ova akcija opremanja vatrogasno-spasilačkih jedinica sprovodi koordinirano sa opremanjem helikopterima Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, dodaje Predrag Marić.